Dobroveče, poštovani gledalci, pratite Gradske vijesti radio televizije Slobomir. Na početku slijede najvažnije priče iz Bijeljine. Ime strateškog partnera akcionarskog društva za proizvodnju i remont orao iz Bijeljine trebalo bi da bude poznato najkasnije početkom septembra. S obzirom da je sezona godišnjih odmora, iz policijske uprave Bijeljina apeluju na građane da prilikom odlaska na odmore zaštite svoju imovinu kako njihov dom ne bi bio meta potencijalnog napada lopova. Koncertom jednog od najpopularnijih bendova u regionu Lapsus Benda sinoć je završen ovogodišnji deveti po redu BH Beer Fest. Ime strateškog partnera akcionarskog društva za proizvodnju i remont orao iz Bijeljine trebalo bi da bude poznato najkasnije početkom septembra. Rečeno je to u petak nakon sastanka ministra privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslava Petričevića sa rukovodstvom Orla, gdje je istaknuto da ovo bijeljinsko preduzeće ima kapacitete koji su veoma značajni za Srpsku i region. Pismo premijera Republike Srpske Radovana Viškovića u vezi sa pitanjem strateškog partnera predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću je poslato i očekujemo ovih dana odgovor. U toku su i pregovori sa ruskom kompanijom Roštek, a sastanak sa predstavnicima te kompanije trebalo bi da bude održan krajem avgusta u Banja Luci, rekao je Petričević. On je podsjetio da je na sajmu vojnog naoružanja u Beogradu, koji je održan krajem prošlog mjeseca, Srpska imala svoj štand na kojem je proizvode predstavilo 13 privrednih subjekata, među kojima i Orao. Upoznat sam sa kapacitetima i proizvodima Orla, sagledali smo buduće aktivnosti koje su već ugovorene, a razgovarali smo i o proširenju usluga koje bi mogle biti realizovane posredstvom Ministarstva odbrane Srbije, istakao je Petričević. Vršilac dužnosti direktora Orla Biljana Marković zahvalila je ministru na interesovanju za poslovanje ove kompanije. Nakon što smo se predstavili na sajmu u Beogradu, intenzivno se traži rješenje dugoročnog statusa Orla, navela je Markovićeva. Ona je istakla da je Orao specifičan kapacitet, veoma rijedak, ne samo u Srpskoj, nego i šire. S obzirom da je sezona godišnjih odmora, iz policijske uprave Bijeljina apeluju na građane da prilikom odlaska na odmore zaštite svoju imovinu kako njihov dom ne bi bio meta potencijalnog napada lopova. Sva sumnjiva dešavanja i kretanje nepoznatih lica možete prijaviti na broj 122 koji je besplatan, ne morate se predstavljati, poziv može biti anoniman. Statistika govori da se najviše provala u stanove događa za vrijeme godišnjeg odmora i u dane vikenda kada niste u kući ili stanu. U cilju pružanja adekvatne zaštite iz Bijeljinske policijske uprave savjetuju građane da i sami preduzmu određene mjere zaštite. Ako idete na godišnji odmor, o tome obavijestite svoje komšije kako bi obratili pažnju na vašu imovinu dok vi niste tu. Ako ste u mogućnosti i pored glavne brave na ulaznim vratima, ugradite i dodatnu pomoćnu bravu. Možda neki od savjeta je da i roletne nikada ne spuštate do kraja, jer izvršioci krivičnih dijela koji se tim bave, oni prate tu i čim vidi da su roletne spuštene do kraja, tu im je neki možda od smjernica da neko tu već ne boravi određeni period. Vrijednosti, novac i druge dragocenosti ukoliko imate i posjedujete, znači da ih nikako ne ostavljate u svom domu, nego ili da ih povjerite na čuvanje osobama u koje imate povjerenja ili da ih ostavite na čuvanje u SEF banke, ali prije toga obavezno sve da fotografišite kako bi imali serijske brojeve. Također nije poželjno ostavljati ni poruke na društvenim mrežama i drugim javnim mjestima. O svom odsustvu obavijestite samo one koje je neophodno. Neki možda od poruka koje mi možemo poslati, a ono što građani uporno radi kontra, to jeste često na društvenim mrežama i drugim javnim mjestima ostavljaju poruke, odnosno obavještavaju o svome odsustvu. Vi trebate da obavijestite onoga u koga imate povjerenje da povremeno obiđe vaš dom. A policijska uprava Bijeljina ovom prilikom apeluje na građane, znači da povedu računa o zaštiti svoje imovine, kao i da prijavi policiji kretanje sumnjivih i nepoznatih lica i vozila, naročito u onim ulicama i naseljima gdje je mala ta frekvencija kretanja lica i vozila. Sva sumnjiva dešavanja i kretanje nepoznatih lica možete prijaviti na broj 122 koji je besplatan. Ne morate se predstavljati, poziv može biti anoniman.
Maturant Bjeljinske gimnazije Filip Višnjić Dragan Marković osvojio je 3. mjesto na svjetskoj olimpijadi iz fizike koja je održana od 7. do 12. jula u Izraelu. Marković je bio jedini učenik iz Republike Srpske u petočlanom timu Bosne i Hercegovine koji je stao rame uz rame sa najboljim fizičarima iz cijelog svijeta. Prethodno je mladi fizičar, maturant Bjeljinske gimnazije, na izbornom takmičenju za Evropsku olimpijadu bio prvi, a na državnom takmičenju za Međunarodnu olimpijadu 4. Svestrani Dragan odličan je i matematičar. U istraživačkoj stanici Petnica u Srbiji bio je među najuspješnijim polaznicima seminara, a kaže da planira da upiše teorijsku i eksperimentalnu fiziku u Beogradu. Koncertom jednog od najpopularnijih bendova u regionu, Lapsus Benda, sinoć je završen novogodišnji 9. po redu BH Beer Fest, muzičko-pivski festival na kojem je do 14. jula učestvovalo više od 20 izvođača sa prostora bivše Jugoslavije. Podsjećamo, program se odvijao na dvije muzičke bine, main stage-u i DJ stage-u. Ove godine na BH Beer Festu gledali smo Galiju, Letu Štuke, Tifu, Pero de Formero, kao i domaće bendove koji uvijek imaju priliku da dočekaju publiku kada se kapije festivala otvore i zagriju ih za glavnu svirku. Tako je bilo i u petak, prve večeri, nakon lokalnih predgrupa, bjeljinsku publiku je pozdravio Nenad Milosavljević, poznatiji kao Neša Galija, koji kaže da u Bjeljini uvijek rado sviraju i da su spremni da publiku opet podignu na noge. Obećano su i ispunili. Pa bit će svega. S obzirom da smo objavili novi album U raju iznad oblaka, otvorit ćemo koncert sa tom pesmom, znači praktično sa novim albumom, i onda ćemo polako koračiti, šetati se po vremenima raznim iz prošlosti i dodirivati određene trenutke, znači neke pesme koje su obeležile vreme, koje su se otrgle od autora i praktično žive svoj život nezavisno od nas. Nešto me komi. Galija postoji od 1976. a sve ove godine su zadržali kvalitet i prepoznatljivo dobre tekstove sa posebnom emocijom. Galija je uvijek bio isti broj ljudi. Nekad smo za neke velike koncerte za koje smo smatrali da je shodno angažovali još dva muzičara, tako da nekad nas je bilo i 8. Prije Galije na glavnom stage-u svirali su Letu Štuke, BH Rock grupa, kojoj je ovo 3. put da nastupa u Bjeljini. Njihove pjesme inspirisane su, kažu, stvarnim životom. Prvo su i ljubavne pjesme, socijalne pjesme. Nema ništa socijalnije od intimnog odnosa dvoje ljudi. Tako da, zapravo, moje pjesme nisu ni političke, ni nekuće. Tako bavi se odnosima, međuljudskim odnosima. Sviramo i nove stvari s novog albuma koji smo objavili prije pola godine. Tamo negdje u 11. mjesecu, u novembru, i svirat ćemo stare stvari koje ljudi već znaju. Ovih dana vrhovni sudi, ništa od toga, pa ti si prvi dobota. Diktira žune, diktiše, kliše, biće kiše, opet mi nema. Ovih dana rasko u stranci za naslovnicu, dođi ona za najmu rudi, zurek si u ludu, meso na žarni, na zatvorini vrata, hoće, neće, biti vrata. Mi smo naši, koje kiša nije uspjela da prekine drugo veče BH Beer Festa. U subotu je publika u nešto manjem broju od očekivanog uživala u dobrom zvuku i pivu. Glavna zvijezda večeri bio je frontman nekoliko poznatih BH rock bendova, a sada sol pjevač Tifa, prije koga su Novosađani Pero de Formero otprašili najveće hitove u svom heavy metal turbo folk maniru. U XU, kako smo popadali svi ko rane kruške, sve je propalo, pa je propala i muzika u svakom smislu. Mi egzistiramo isključivo zato što to od uvek radimo iz ljubavi, nama je to gušt, ne mora nikom da se svidi. I mislim da je to možda pravi način da kad radiš nešto što voliš, da nije bitno sad šta će se desiti. Ako nađeš sagovornika u smislu publika koja to podržava, kapira smisla za humor, zezanciju, to je onda pun pogodak. Biću poštena i volit ću te puno, gore je pazi. Šta? Opregula mi leđa.
Promjenljivo vrijeme i oblaci ipak nisu uspjeli da pokvare planove organizatora, pa je posljednje večer prošlo bez kiše. Zvijezde večeri bili su Lapsus Band, koji su privukli uglavnom mlađu publiku. Na DJ stage-u dobra atmosfera bila je sve tri večeri, a posljednje večeri festivala poslastica za ljubitelje hip-hop zvuka bili su Helem Neyse. Posjetioci su osim u muzici mogli da uživaju u velikom izboru piva, a ove godine, osim onih standardnih, poznatih brendova, u ponudi je bilo i nekoliko kraft piva. U slučaju da prođu u drugu rundu kvalifikacija za Ligu Evrope, fudbaleri Radnika dobro će popuniti klupsku kasu, jer će pored 240.000 evra za izlazak u Evropu dobiti još 260.000 ako odbrane prednost u Slovačkoj. Prva pobjeda na evropskoj sceni ostaće upisana u klupske almanahe, ali bi sa više aspekata bilo mnogo bolje kada bi trijumf bio začinjen prolaskom. Dobro je poznato da svi naši klubovi muku muče sa financijama, pa je svaki, uslovno rečeno, neplanirani evro dobrodošao. Ne može se reći da su Bijeljinci računali na dodatnu injekciju, jer je Spartak ipak bio favorit u dvomeču, ali su se stvari drastično promijenile poslije prvih 90 minuta, s obzirom da je naš budžet oko 700.000 evra, eliminacijom Spartaka obezbijedili bi 500.000 evra. Ipak stara poslovica kaže da ne treba sjeći račun dok je zec u šumi, pa se tako i ponašamo. Prvenstveno treba da ostanemo na zemlji i da se u tišini spremimo za revanš. Poslije utakmice smo se malo opustili, ali već idućeg jutra sve je po starom. Svi znaju svoj posao i predani su njemu kao i do sada, rekao je direktor kluba Nebojša Tomić. Novcem od nagrada UEFA lakše bi bilo završiti sve započete infrastrukturne projekte. Meteorolozi za utorak ujutru najavljuju u južnoj polovini zemlje oblačno vrijeme uz mogućnost za ponegdje slabu kišu, a na zapadu i sjeveru malo odumireno oblačno. Tokom dana toplije uz smanjenje oblačnosti. Jutarnja temperatura kretaće se od 10 do 15, na jugu oko 19, najviša dnevna od 19 do 26, a na jugu zemlje do 29 stepeni Celzijusovih. Mi se još jedan put kratko podsjećamo najznačajnijih tema iz grada danas. Ime strateškog partnera akcionarskog društva za proizvodnju i remont Orao iz Bijeljine trebalo bi da bude poznato najkasnije početkom septembra. S obzirom da je sezona godišnjih odmora, iz policijske uprave Bijeljina apeluju na građane da prilikom odlaska na odmore zaštite svoju imovinu kako njihov dom ne bi bio meta potencijalnog napada lopova. Koncertom jednog od najpopularnijih bendova u regionu Lapsus Benda sinoć je završen ovogodišnji 9. po redu BH Beer Fest. Grad Radio Televizije Slobomir za ovaj termin je završen. Vidimo se ponovo od 19.30. Hvala za pažnju.